veče u Dnevniku RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić, a ovo su najvažnije vesti. Eulex policija uhapsila nekadašnjeg komandanta OVK Sabita Gecija zbog zločina nad Srbima u logoru u Albaniji. Osetnije poboljšanje životnog standarda u Srbiji krajem ove godine poručio predsjednik Srbije Boris Tadić. Od sutra moguće veće zaduživanje u bankama, limit za ratu kredita 40% plate. Grčki parlament usvojio paket mera štednje, drastične finansijske restrikcije i u Rumuniji i Bugarskoj. Ana Jelena u polufinalu turnira u Rimu, Đoković je prvi korak ka odbrani titule u Beogradu. Nevreme širom Srbije i u petak pljuskovi sa grmljavinom. Eulex policija uhapsila je bivšeg komandanta OVK na području Drenice, Sabita Gecija, osumnjičenog za ratne zločine počinjene od aprila do juna 1999. godine.